Mesec dana pred početak samita Evropske unije u Sofiji u Prištinu je na poziv Hašima Tačija doputovao premijer Bugarske Bojko Borisov. Upravo taj samit bio je glavni deo razgovora dvojice zvaničnika. Zaključeno je da će Kosovo učestvovati na skupu lidera zemalja Zapadnog Balkana i da je to od velike važnosti. Kosovo će se predstaviti u Sofiji kako je predstavljeno 116 država koje su priznale Kosovo i među njima i Bugarska, a one koje nisu priznale im naćemo načina da ura to uradimo da bi mogli da učestvuju. Bugarska je jedna od prvih država koja je priznala Republiku Kosovo, tako da i poziv upućen prema meni za učestvovanje u samitu Sofija je kao predsjednik Republike Kosovo. Važno je tu da će tu da dominira mir, poruke, naročito za 6 zemalja Zapadnog Balkana. Bugarski premijer kaže da je od njegovog poslednjeg boravka na Kosovu primete napredak. Na Kosovo, kao i njegovog lidera Hašima Tačija, Bugarska gleda kao na prijatelja i to se, kako kaže, ne usteže da kaže ni svojim drugim prijateljima Vučiću i Plenkoviću. Zato svima poručuje da egoizam ostave po strani. Pitam na naše prijatelje. Isto i ovde ću da kažem, puno se nadam za moje prijatelje Vučić i sve kolege da nastavljaju dijalog između Srbije i Kosova i da daju mogućnost Evropskoj uniji da bude u saznanju da će prihvatiti u Evropskoj uniji države bez problema. Jedna od tema susreta u Prištini bila je i vizna liberalizacija. Predsjednik Kosova smatra da su ispunjeni svi uslovi da građani Kosova putuju slobodno u zemlje Evropske unije. Posebno nakon prolaska demarkacije u parlamentu Kosova sa Crnom Gorom i ovo pitanje je završeno, zaključeno i u ovom trenutku i nakon sastanaka sa kojima sam imao sa komisionerom Hanom i gospođom Mogherini. Vidim da stvari za Kosovo se pomeraju u pravom pravcu i sad je na Evropsku uniju da liberalizacija viza za Kosovo treba da se desi ove godine. Prema rečima Hašima Tačija, zaključak ovog sastanka je da Evropska unija neće biti kompletna bez 6 zemalja Zapadnog Balkana. Istakao je da je zadovoljno bugarskim predsjedavanjem Evropskom unijom i da očekuje da će predstojeći samit, koji će biti održan 16. i 17. maja, biti prilika za pomirenje. Bojko Borisov u Prištini razgovaraju sa kosovskim premijerom Ramušem Haradine.